Izgradnja vijadukta i tunela Čortanovci koji se nalazi na deonici pruge za velike brzine Stara Pazova-Novi Sad završena je juče, 6 mjeseci pre roka, izjavio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. On je podsjetio da su ovi radovi počeli 11. avgusta 2017. godine i da je projektovano trajanje bilo 52 mjeseca. Brza pruga Beograd-Novi Sad, koja treba da spoji dva najveća grada u Srbiji, je bio i ostao najzahtevniji i najizazovniji u tehnološkom smislu projekat. Tunel i vijaduk Čortanovci je deo deonice koji će se izučavati na fakultetima u budućnosti i najkompleksniji deo koridora od Beograda do Budimpešte. Momirović je ocenio da će pruga od Beograda do Budimpešte, kada krajem godine budu završeni radovi, biti najmodernija i najbrža u istočnoj Evropi.